Ali možemo sad samo čuti koji su to momenti koji su poboljšani u odnosu na prošle godine. Pa, puno toga je poboljšano. Ključna stvar, znamo da je prošla sezona bila jako teška, imali smo jako puno požara, pa iza toga vidjeli smo i poplava. Manje od 24 sata imali smo požar u Lozovcu i iza toga, evo tu je župan, Zadarski, imali smo ogromnu poplavu u Zadru. Prema tome, ono što smo napravili, ova vlada, Plenkovićeva vlada, sustavno se bavimo sigurnosti. Donijeli smo strategiju nacionalne sigurnosti prošle godine u 7. mjesecu i kroz strategiju smo prepoznali da nam treba sustav da bi se mogli nositi sa svim ovim ugrozama i rizicima, i to je sustav domovinske sigurnosti. Njega smo imali i u Domovinskom ratu. To je ta sinergija, solidarnost, zajedništvo i upravo takav jedan moderan sustav koji prije svega mora biti racionalan, učinkovit, odgovoran. Mislim da ga imamo danas. To je sustav domovinske sigurnosti i vidite, taj sustav domovinske sigurnosti radi vrlo intenzivno na uvježbavanjima. Tako da ćemo napraviti uvježbavanje svih ovih snaga sustava domovinske sigurnosti pred ovu protivpožarnu sezonu, da vidimo što smo popravili, da vidimo, još imamo 10-15 dana, što možemo još popraviti, tako da dočekamo spremni protivpožarnu sezonu.